U derbiju 22. kola zone istog, Balkanski je u subotu u Dimitrovgradu savladao ekipu Tanasko Rajić sa 3:1. Golove su postigli Markov, Ćirić i Pejičić, autogol za Balkanski, a Veljko Filipović za Tanasko Rajić. Gosti su imali više od igre, skoro 30 minuta igrača više na terenu, ali nisu realizovali svoje šanse. Posle ovog poraza prepustili su lidersku poziciju ekipi Dunava iz Prahova, koja sa 2:0 savladala ekipu OFK Knjaz. Pirotsko jedinstvo nikako da prekine seriju poraza. Naš tim je na domaćem terenu poražen od ekipe Đerdapa iz Kladova sa 3:1. Jedini gol za naš tim postigao je Petković iz penala. Zvezda iz Blata i u Beloj Palanci poražena od ekipe Rajko Mitić rezultatom 7:2. U 16. kolu prve lige Srbije fudbalerke Pirotskog jedinstva poražene su u Kragujevcu od ekipe Radničkog sa 8:1. U narednom kolu naše fudbalerke u derbiju Začelja igraju u Topoli sa ekipom Karađorđe. U derbiju Začelja treće lige istog u futsalu klub malog fudbala Pirot je juče u hali Kej pregazio ekipu Lindoret iz Preševa sa 9:1. Golove za naš tim su postigli Simonov 3, Pešić 2, Lazar Filipović i Luka Filipović, a gosti su postigli 2 autogola. Fudbal klub Pirgos je u ovom kolu bio slobodan. Narednog vikenda, u 20. kolu treće ligi Istok, igra se gradski derbi. Pirgos je domaćin klubu malog fudbala Pirot. Iako je omladinski rukometni klub Pirot u zakazanom terminu bio na licu mesta, utakmica 16. kola prve ligi Istok za rukometaše Niška Banja ORK Pirot nije odigrana. Naime, zbog judo turnira sala osnovne škole Mika Antić u Nišu bila je zauzeta. Naš klub nije pristao na odlaganje od 2 sata, tako da će odluku o ovoj utakmici morati da donese takmičarska komisija Rukometnog saveza Srbije. Naredne subote rukometaši Pirota igraju u Leskovcu sa drugom ekipom Dubočice 54.